U dosadašnjoj sezoni odbrane od grada tokom 12 dana dejstava u Srpskoj je upotrebljeno 549 protivgradnih raketa. Šteta na terenu je zanemariva, što opravdava ulaganja u modernizaciju sistema protivgradne zaštite. Blagovremeno dejstvo sa najsavremenijeg meteorološkog radara u regionu, postavljenom na Borju kod Teslića, već 2 godine daje odlične rezultate, saglasni su voćari u sjeverozapadnom dijelu Republike Srpske. Mi kao poljoprivredni proizvođači, pogotovo mi voćari, ne možemo sigurno bez protivgradne preventive opstati, niti možemo održati našu proizvodnju. Mi znamo da je najefikasnija i najbolja protivgradna mreža, ali to nije dostupno svima. Znači, to nemaju svi novca ni mogućnosti da to odrade. Novi zakon o protivgradnoj preventivi, koji je juče usvojila vlada Srpske u formi nacrta, treba dodatno da unaprijedi efikasnost postojećeg sistema. Širimo mrežu i na Semberiju i na Hercegovinu i moramo unijeti u zakon i neke stvari koje su vezane za realizaciju projekta modernizacije same protivgradne preventive, kao i pitanja odgovornosti u slučaju određenih šteta. Bili smo jednostavno prinuđeni širenjem branjenog područja na čitavu Republiku Srpsku da se reguliše od termina, odnosno protivgradne sezone trnjenog trajanja, učešća finansiranja u sistemu protivgradne zaštite, da se taj sistem tačno definiše ko šta snosi troškove, koliko je to na osnovu našeg iskustva i dosadašnjih troškova u sezonama. Trenutno je u sistemu koji je u funkciji od 15. aprila, pored 209 klasičnih lansera koje obslužuje ljudska posada, aktivno i 58 automatskih lansirnih stanica, kao i 35 prizemnih generatora srebro-jodida na području Lijevičeg polja oko aerodroma Mahovljani.